Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 2. februar 2021. godine. U Srbiji su u poslednja 24 sata potvrđena 1903 nova slučaja koronavirusa od 12.191 testiran uzorak, dok je 18 pacijenata preminulo od posledica ove infekcije. Koronavirus je i dalje veoma aktivan. Nastavlja se vakcinacija na više od 410 punktova u Srbiji. Vakcinacija je veoma važna u sprečavanju širenja zaraze, ali neće preko noći zaustaviti epidemiju, poručio je za RTS imunolog Srđan Janković i dodao da je teško proceniti kad će virus biti pobeđen, jer to zavisi od mnogo faktora, ali najviše od nas samih. Iako je u Srbiji vakcinisano skoro pola miliona ljudi, još smo daleko od kolektivnog imuniteta. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova zvanično je registrovano novih 18 slučajeva zaraze virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Trenutno je aktivno 205 slučajeva. Za sada je za sva mesta u opštini nadležna COVID ambulanta u Staroj Pazovi, u koju se dnevno javi oko 90 pacijenata, od kojih je polovina za kontrolni pregled, a polovina sumnja na neke simptome COVID-a. Svi sumnjivi slučajevi se odmah testiraju takozvanim brzim antigenskim testovima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su DJ starog 20 godina i DJN 19 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga u saizvršilaštvu. Prilikom kontrole putničkog automobila u kojem su se nalazili osumnjičeni, policija je pronašla 114 grama biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić je rekao da će se međustranački dijalog nastaviti u martu. Dačić je danas razgovarao sa predsednikom Spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta Davidom McAllisterom i preneo da su postigli načelnu saglasnost o nastavku dijaloga. Kako je rekao, u narednih 10 dana biće dogovorene teme, način rada i format. Razgovor sa McAllisterom je trajao 45 minuta, rekao je Dačić novinarima uoči sastanka kolegijuma u Skupštini Srbije. Pokrajina Vojvodina ponudila je ukupno 200 miliona dinara bespovratnog novca za podršku ostanku mladih u ruralnim područjima, odnosno njihovog povratka na selo, navodi se u javnom konkursu. Cilj pokrajinske podrške je obnova ruralnih područja Vojvodine radi podsticanja ostanka mladih u tim područjima, odnosno njihovog povratka iz gradova. Bespovratna sredstva su namenjena za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva, podršku preradi na gazdinstvima i malim pivarama, a korisnici mogu biti lica starija od 18, a mlađa od 40 godina, nosioci gazdinstva posle 1. januara 2020. godine. Sutra će se u Staroj Pazovi održati 20. sednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Na obimnom dnevnom redu biće izveštaj i 4 odbora iz oblasti u kojima nacionalni saveti imaju nadležnosti, a to su kultura, obrazovanje, informisanje i službena upotreba jezika. Članovi saveta treba da se izjasne o izveštajima za prethodnu, kao i o planovima rada i finansijskim planovima ova 4 odbora za ovu godinu. Također će raspravljati o planu rada Zavoda za kulturu vojvođanskih Slovaka, treba da se izjasne o izboru direktora u pojedinim osnovnim školama, a također će na dnevnom redu biti informacija o dosadašnjim etapama na pripremi izgradnje Slovačkog centra u Novom Sadu. Stefan Subotić iz Belegiša, koji je početkom decembra prošle godine imao transplantaciju koštane srži i dalje se nalazi u Nemačkoj, u Flensburgu na praćenju i redovnim kontrolama, jer je prvih 100 dana od transplantacije najrizičniji period. Stefan trenutno ima transplantacioni virus, pod stalnim je lekarskim nadzorom i redovnim terapijama. Potrebno je vreme i strpljenje za ozdravljenje, kaže Stefanova porodica. Inače, Stefan se od svoje 18. godine bori protiv teške bolesti limfoblastne leukemije.
Sutra ujutru mestimično magla, tokom dana malo i umereno oblačno sa sunčanim periodima i još toplije. Na severu zemlje će preovlađivati oblačno, ali će se zadržati suvo. Vetar uglavnom slab, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od -3 do -4, a najviša dnevna od 9 do 15 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i prijatno provedite ostatak večeri.